gledate ABS Show. I ono što sledi u nastavku emisije ABS Show jesu auto informacije, ABS vesti. Nakon pet surovih etapa maratonskog relija Abu Dhabi Desert Challenge 2010, naš motociklista Gabor Sagmeister KTM na cilj je stigao kao 20-plasirani u konkurenciji motocikla. Pobednik relija je veliki Mark Koma na motociklu marke KTM ispred Jamesa Vesta KTM i Davida Castea. Savezništvo na globalnom nivou između Daimlera i Renaulta zvanično je odobreno od strane rukovodstva dveju kompanija. Potpisani sporazum omogućit će širok spektar saradnje između nemačkog i francuskog automobilskog giganta, a prednost će se dati razvoju malih automobila, komercijalnih vozila i motora. Sporazum bi trebalo da uštedi milijarde evra obema kompanijama na godišnjem nivou. To će se odraziti na čitavu proizvodnu liniju, uključujući Mercedes-Benz, Smart, Renault i Nissan. Analitičari ovakav dogovor posmatraju kao još jedan pokazatelj opšteg oporavka automobilske industrije. Giulietta je naslednik 140 sedmice i proizvodit će se isključivo u verziji sa petora vrata. Pored atraktivnog dizajna, uz ovaj model dolaze i najmoderniji turbobenzinci i turbodizelaši Fiat grupacije. Kupci će moći da biraju između tri agregata koji zadovoljavaju Euro 5 normu. Benzinac od 1400 kubika razvijeće 120, odnosno 170 konjskih snaga u multi-air verziji, a dva dizelaša imaju 1600 i 2000 kubika i razvijaju 105 i 170 konjskih snaga. Kasnije će u ponudi biti i turbobenzinac koji će razvijeti impresivnih 235 konjskih snaga. Početak prodaje ovog modela na većini evropskih tržišta počinje u maju.